Bog daje blagoslov Jakovu. Kako su dečaci odrastali, Jakov je voleo da ostane kod kuće, a Isav je voleo da lovi. Reveka je volela Jakova, a Isak je voleo Isava. Jednog dana, kada se Isav vratio iz lova, bio je veoma gladan. Isav reče Jakovu, molim te, daj mi malo hrane koju si pripremio. Jakov je odgovorio, prvo daj mi svoja prava kao najstariji sin. Tako je Isav dao Jakovu svoja prava kao najstariji sin. Onda mu je Jakov dao hranu da jede. Došlo je vrijeme da Isak blagoslovi prvenca Isava. Ali pre nego što je to učinio, Reveka i Jakov su ga prevarili time što se Jakov pretvarao da je Isav. Isak je bio star i više nije mogao da vidi. Tako je Jakov obukao Isavovu odeću i stavio koziju kožu na vrat i ruke. Jakov je došao do Isaka i rekao, ja sam Isav, došao sam da me blagosloviš. Kada je Isak opipao koziju kožu i osjetio miris odeće, mislio je da je to zaista Isav i blagoslovio ga. Isav je mrzeo Jakova jer je Jakov na prevaru uzeo njegova prava kao najstarijeg sina, a također i njegov blagoslov. Tako je planirao da ubije Jakova nakon što njihov otac umre. Ali Reveka je čula za Isavov plan. Tako su ona i Isak poslali Jakova daleko da živi sa Revekinim rođacima. Jakov je živeo sa rodbinom njegove majke već dugi niz godina. Tokom tog vremena oženio se i imao 12 sinova i kćerku. Boga je učinio veoma bogatim. Posle 20 godina Jakov se najzad vraća kući sa celokupnom svojom porodicom, svim slugama i svim svojim bogatstvom. Jakov se veoma plaši povratka kući jer Isav želi da ga ubije. Zato je pripremio da pokloni veliko stado ovaca bratu Isavu. Sluge koje su dovele stado rekle su Isavu, tvoj sluga Jakov ti daje ovo stado na poklon. On uskoro dolazi. Ali Isav je već oprostio Jakovu i bili su srećni što su se ponovo vidjeli. Jakov je onda živeo mirno u Hananu. Kada je Isak umro, Jakov i Isav su ga sahranili. Zavet obećanja kojeg je Bog dao Abrahamu prešlo je na Isaka, a sa Isaka sada prelazi na Jakova.